Ovogodišnja takmičenja Saveza za školski sport Pirota počela su nadmetanjem stonotenisera. Prvog dana učestvovalo je 40 osnovaca i srednjoškolaca. Takmičenje za mene pre svega samo igra, ali svakako bitno je da učestvuješ, a ne i da pobediš. Takmičenja se organizuju uz poštovanje svih epidemioloških mera. Zbog epidemije koronavirusa odlučeno je da se najpre organizuju takmičenja u individualnim sportovima, a potom u novoj godini i u kolektivnim. Zbog epidemije smo rešili do nove godine da održimo individualne sportove kao što je stoni tenis, streljaštvo, plivanje. Tako da naredna okupljenje mislim da će biti, vidit ćemo zbog epidemije i zbog ovog raspusta jesenjeg, bit će u Dimitrovgradu 8.11. okružno takmičenje u stonom tenisu. Tako da sva ostala državna prvenstva za stoni tenis i streljaštvo su nam u decembru. Posle nove godine krećemo sa kolektivnim sportovima, tu je košarka, rukomet, odbojka, mali fudbal. Po završetku takmičenja, kao i prethodnih godina, najboljim sportistima biće dodeljene prigodne nagrade.